U organizaciji Udruženja veteran 1994 u Mokranjskoj sportskoj dvorani održan je memorialni turnir u malom fudbalu Željko Lazić. Ovogodišnje nadmetanje kojem udruženje obeležava 30 godina postojanja okupilo je ekipe iz Kikinde, Žombolja, Brčkog i sa Beogradske vojno-medicinske akademije. Danas obeležavamo jubilarnu godinu, 30 godina postojanja udruženja veteran 1994 Kikinda. A u okviru toga četvrtu godinu memorijalnog turnira Željko Lazić, po kome nosi ovaj turnir ime. Ovdje su okupljeni ljudi oko ovoga fudbala, svi entuzijasti koji vole sport, koji vole igranje, to su većinom ljudi koji su već u 50. i 60. godinama. Tradicionalno igra se u toku godine jedna utakmica kod nas, jedna utakmica kod ekipa. Znači, kod svake ekipe koja dođe, oni su jednom u godinu dana domaćine. Dolazimo iz Brčkog, Republike Srpske. Družimo se 4 godine sa veteranima iz Kikinde. Drago nam je što smo i ovaj put uveličali njihovi 30 godina druženja i da bude da još 30 godina živi bili i družili se. Ovim putem pozdravljam i ovu ekipu iz Rumunije koji su bili prije 20 dana kod nas na turniru i da kažem da je ekipa Kikinde osvojila kod nas u Brčkom turnir koji mi slavimo 15 godina. Eto, zahvalio bih se još jednom na gostoprimstvu. Mi smo iz Žombolju, mi smo old boys, veterani iz Žombolju, mi svi smo igrao fudbal za dete, za koji ligu svaki zna. I drago nas je da smo tu, da budemo tu kod našim prijatelji iz Brčko, našim prijatelji iz Kikindu i kod doktori MMA. To je za nas super. Ekipa je naša sa VMA, akademac, i mi se radujemo ovom trenutku da smo došli na proslavu 30 godina veterana Kikinde. Mi smo godinu dana mlađi, mi smo 95. oni 94. i radujemo se da ćemo i mi do godine proslaviti 30 godina, a 20 godina se družimo sa veteranima Kikinde i svim ovim ljudima koji iz Žombolja, iz Brčkog, tako da to je jedno lepo druženje. Meni je drago da danas smo drugim povodom, da nismo profesionalno došli nikoga da lečimo, nego da smo došli lepo da se družimo i da uživamo u tom lepom jubileju. Ima dosta mlađih ljudi kod vas u veteranima, naši mlađi nisu mogli da dođu trenutno, ali ćemo se truditi sljedeći put da dođu. Bilo je dobro dok smo mi mogli da igramo fudbal, onda je bilo sve lakše. Malo se promenila vremena, sad svi imaju neke tako obaveze, ali vratno i oni malo kad ostare imaće oni vremena da igraju fudbal. Normalno je da grad Kikinda podržava udruženja, da podržava ovakav vid okupljanja i drago mi je da ovi ljudi mogu da računaju pre svega na grad Kikindu, ali da nekako promovišu sve one lepote i grada Kikinda, ali da kroz prijateljstvo i druženje ovdje u Kikindi, danas u Mokrinu, nekako promovišu one prave vrednosti, da je prijateljstvo i između Žombolja i Brčkog i Beograda i Kikinde nešto što je najvažnije. Prvi čovjek grada izrazio je nadu da će sve učesnike poslužiti zdravlje kako bi u narednim godinama nastavili ovakva druženja i da će sećanja na svoje prijatelje i saborce imati i u narednom periodu.